Svečanom akademijom u porti Sabornog hrama i Saborom narodnog stvaralaštva 28. avgusta otvorene su tradicionalne devete gospodinske svečanosti. Tokom trajanja manifestacije u svečanoj sali Sabornog hrama organizovane su tribine, predavanje, kao i muzička promocija knjige na kojoj su učešće uzela neka od najpoznatijih imena muzičke scene Kragujevca. Biće dodeljene nagrade, a te nagrade su namenjene učenicima osnovnih i srednjih škola. Povodom konkursa koji je raspisala školska uprava i Saborni hram, opet blagoslov njegovog preosveštenstva, episkopa šumadijskog gospodina Jovana, i povodom tog konkursa na temu Bogorodica zastupnica roda ljudskoga, večeras dodeljujemo i nagrade za decu koje će iduće godine, 2019. putovati u Grčku, u Hilandar na Svetu Goru. Školska uprava je također pomogla Saborni hram, i školska uprava zajedno sa Sabornim hramom organizovala je i časove duhovnosti u osnovnim školama širom eparhije Šumadijske. Na svečanom zatvaranju gospodinskih svečanosti dodeljene su nagrade na konkursu školske uprave Šumadijskog okruga za ovu godinu. Priređen je bogat kulturno-umetički program u kome su učestvovali đaci osnovnih i srednjih škola Kragujevca i okoline. Autori najboljih likovnih i literalnih radova i ove godine su tokom trodnevne ekskurzije posjetili Hilandar i manastire Svete Gore.